Dok rat između Izraelaca i Palestinaca eskalira, južni susjed jevrejske države za sada na izgled svemirno posmatra. Glavni prelaz Rafa je zatvoren, vojska budno kontroliše granicu. Međutim, ipak se neke stvari ne prepuštaju slučaju, posebno kada je u pitanju vojska u Egiptu i potencijalna opasnost da bi kriza i rat mogli da se preko Sinaja preliju u moćnu arapsku državu. Egipatska vojska održava vanredne vojne manevre. U manevrima je uključen veliki broj oklopnih vozila, aviona kao i pešadijskih jedinica. Viđeni su Abramsi protiv T-62, Miraži u okršaju s F-16, a Gazele su hot raketama probijale oklopni klin. Prema scenariju, vojne vežbe borbe vode se u pustinskoj oblasti između Crvene i Plave armije. Egipat je prošlog meseca bio domaćin manevara Bright Star, koji se smatraju najvećim na Bliskom istoku. U manevrima su učestvovale 34 države, uključujući i Sjedinjene Američke Države.